Sí. Correct. Yes, the 2 points for you. Yes. After we and pass the dice. Yes. Ovako izgleda proba jedne od društvenih igara na temu interreligijskog razumevanja koji su između dva susreta osmislili učesnici projekta nevladine organizacije Juventa iz Šapca. Došli su u Vrnjačku banju iz Turske, Grčke, Albanije, Austrije, Italije, Francuske, Švedske, sa Kosova i iz bivših jugoslovenskih republika. U skladu sa ciljem projekta, poboljšanjem međureligijskog dijaloga, u hotel Leaders stigli su na katolički Uskrs i tu ostaju do pravoslavnog. Došli smo ovdje da testiramo, znači, društvene igre koje su kreirane u decembru i od decembra do, da kažemo, sredine marta učesnici su radili online u svojim grupama i sad smo ovdje da vidimo kako će te igre da funkcionišu, da zažive u budućnosti. U Juventinom projektu je 39 učesnika iz 11 zemalja. Osmislili su 6 društvenih igara, što je znatno više od očekivanja organizatora. Osmišljavanju igara su prethodile pripreme i istraživanja, a posle njihovog predstavljanja sledi još nekoliko faza projekta. Budući da je ovo trening za multiplikatore, imamo malo veći broj učesnika, jer svi oni će po povratku u svoje zemlje do septembra da rade lokalne aktivnosti, da testiraju igre u svojim zemljama, znači na nacionalnom i lokalnom nivou. Posle testiranja igre i uputstva za njih idu u štampu, a pratit će ih i priručnik o postojećim religijama u ovom delu Evrope, u kom su, za razliku od starijih, mladi manje opterećeni religijskim razlikama i spremniji za dijalog. To su dokazali time što su između susreta u Lidersu bili u stalnom kontaktu preko Skype-a i društvenih mreža i tako razmatrali i razvijali svoje ideje. Mimo modernih tehnologija, njihove društvene igre su klasične, podsjećaju na monopol i ne ljuti se čoveče. U većini igara, znači, uzeli su oko desetak različitih religija i tu imaju razna pitanja. Kad stane na jedno polje, izvuče pitanje, ima neko pitanje o nekoj religiji, zapravo izvlači drugi igrač zbog odgovora i onda ima čak objašnjenje, kratko u jednoj rečenici nešto o toj religiji. Ima jedna zanimljiva kao memory game gdje traže iste simbole od religija, pa kad nađu, onda nastavljaju dalje, onda dobijaju pitanje, bodove. Cilj je da nauči se što više o raznim religijama, od nekoj drugoj religiji. Sledeću fazu radionice društvenih igara o interreligijskom razumevanju Juventa organizuju u Solunu, a završnica projekta je na Sardiniji, u Kaljariju, gde će proveriti koliko su igre zanimljive onima kojima su namenjene.